Poslednji u lancu Zegin grupac je objekat apoteke na adresi Prote Smiljanića 51 u Šapcu otvoren je 27. decembra prošle godine. Ono što izdvaja jedan od najsavremenijih objekata po opremljenosti od drugih je enterijer uređen u baroknom stilu. Pa to je barokni stil. Vlasnik je zaista se potrudio izuzetno i vidim pozitivne reakcije svakog od pacijenta ko uđe. Oduševljeni su, interesantno im je, rado se zadrže i duže gledajući od asortimana pa čak i zidove i tako. Zegin apoteka je porodična apoteka, vaš kućni prijatelj. Širok asortiman proizvoda, jeftiniji i do 60%, obuhvata suplemente, dečiji program, kozmetiku, ortopedska pomagala, lekovi koji se izdaju na recept ili bez lekarskog recepta, kao i dijagnostiku od strane ljubaznog i uslužnog osoblja. Porodična apoteka, kao što se pomalo vidi, znači zadovoljna su i deca i roditelji, a takav je i asortiman apoteke. Znači imamo dečju opremu, imamo zdravu hranu i lekove, što se podrazumeva za jednu apoteku. Asortiman će svakako biti sve bolji i po potrebama pacijenata. Radno vreme apoteke je svakog radnog dana i subotom od 8 do 23 sata, nedeljom od 8 do 16 sati, kao i u vreme praznika.